Dobar dan, poštovani gledalci, pratite vesti na portalu A1, ja sam Ajša Alić. Ekshumacija i obdukcija tela bivšeg predsjednika stranke Pravde i pomirenja Muamera Zukorlića počela je jutros u 10 časova. Naše ekipe su na terenu i prate celu situaciju, a u toku ekshumacije Islamska zajednica u Srbiji najavila je izmeštanje tela rahmetli muftije Zukorlića u haremu Altun Alem džamije nakon ikindije namaza. Pravde i pomirenje Muamera Zukorlića. Ono što vidite iza mene jeste policija. Mi ne smemo ići dalje. Zabranjeno je i fotografisanje i snimanje. Ono što su nam rekli da postoje 4 prstena policije do samog groblja ovde u Orlju. Ekshumacija se očekuje oko 12 sati, nakon čega će telo biti prebačeno do opšte bolnice u Novom Pazaru, gde će se raditi obdukcija, a posle obdukcije muftija Muamer Zukorlić biće sahranjen u Altun Alem džamiji. To su prve informacije koje sada imamo. Kao što vidite, ovde su i brojne televizijske ekipe. Policija nam što se tiče dalje ne da vidite i traku iza mene. Ono što su nam još rekli da se ekshumacija očekuje oko 12 sati. To su za sada informacije koje imamo. Vi dalje pratite uživo portal A1, gde ćemo vas izveštavati o svim daljim koracima. Evo vidite, pristižu kako ekipe policije, tako i iz tužilaštva. Predsjednik stranke Pravde i pomirenja i sin pokojnog Muamera Zukorlića, Usame Zukorlić, rekao je da je ekshumacija tela njegovog oca težak trenutak za njega i porodicu, ali da je potreba za istinom o uzroku smrti bila ispred emocija. On je novinarima u Orlju, gde se danas vrši ekshumacija tela nekadašnjeg lidera SPP-a i sandžačkog muftije, kazao da je zahvalan pravosudnim organima Srbije na tome što su uvažili zahteve porodice da se formira međunarodni tim eksperata koji će nadgledati čitav proces kada je u pitanju ekshumacija tela pokojnog Muamera Zukorlića. Da, jako težak trenutak za porodicu. Ko od porodica u svom životu ima susret sa ovakvim jednim činom i situacijom, a tek kad je u pitanju lider i predvodnik jednog naroda. Međutim, potreba za istinom i važno da znamo pod kojim okolnostima je preselio rahmetli akademik muftija Muamer Zukorlić nam je ispred emocija. Koliko ste zadovoljni što su ovde ekipe iz Nemačke, iz Srbije, iz Bosne i Hercegovine? Prije svega želim da se zahvalim pravosudnim organima Republike Srbije koji su uvažili skoro svaki naš zahtjev. Između ostalog i da se formira međunarodna ekspertiza, iako to nije običaj u praksi koju ima sud, tek u nekom drugostepenom periodu se angažuju stranci. Međutim, oni su uvažili našu molbu da odmah se formira međunarodna ekspertiza sastavljena od renomiranog tima, gdje će učestvovati i direktor sudske medicine iz Sarajeva, profesor dr. Nermin Sarajlić i renomirani profesor dr. Sa Instituta sudske medicine iz Hamburga. Ukop će danas biti obavljen u haremu Altun Alem džamije. Koliko vam je to važno, s obzirom da je Altun Alem džamija jedna od najvrednijih, ako mogu tako da kažem, u ovom kraju? Dakle, od trenutka kada je muftija rahmeti ukopan u selu Orlju, što je bila želja porodice, mi kao porodica smo trpeli velike pritiske javnog mnjenja i prijatelja, zbog čega smo dozvolili da se jedan velikan ukopa ovako daleko od grada, iako je to njegovo rodno selo, iako je to bila i želja porodice i roditelja. Međutim, eto, Bog dragi je odredio da se desi ova ekshumacija i na neki način otvorena je mogućnost da može da se ispravi, mogu slobodno da kažem, ta umalo jedna historijska greška i da se muftija rahmeti ukopa u harenu Altun Alem džamije sa ostalim velikanima
kako i zaslužuje i zahvaljujem se islamskoj zajednici u Srbiji koja je to i inicirala i, i odobrila. Razgovarali smo ranije, od samog starta vi potencirate na transparentnosti ove istrage, međutim kamerama danas nije dozvoljeno da sve isprate. Kako to komentarišete? Dakle, ja sam razgovarao sa tužilaštvom i sa sudijom koji vodi ovaj proces. Dakle, to je inače zabranjeno, kako su mi objasnili, inače u ovakvim situacijama je zabranjeno da se ne bi na neki način ugrozio cijeli postupak. Dakle, oni imaju svoje procedure zakonske koje će se ispuniti i mi želimo da sve to bude u skladu sa propisima i pravilima i da sve prođe na najbolji mogući način, tako i da podržavamo njihovu odluku. Međutim, mediji će moći da isprate ukop koji će se desiti u Harmu Altunalim džamiji. Hvala vam. Članica glavnog izvršnog odbora Stranke pravde i pomirenja Amela Lukač Zoranić podnijela je ostavku na sve funkcije koje je obavljala u toj partiji. Kao razlog za takav postupak ona je navela kršenje statuta SPP koji se odnosi na pravo člana da slobodno izražava, zastupa svoje mišljenje bez mogućnosti da bude zbog toga progonjen. Obzirom da je nakon smrti Rahmetli muftije Muamera Zukorlića krenuo kako direktni, tako i indirektni progon pojedinaca koji su tokom muftinog života bili njegovi verni saborci i to usled iznošenja i negodovanja različitih mišljenja i stavova, smatram da je moja ostavka nužna jer od slobode misli koju baštinim, a koju sam tokom 18 godina rada naučila od Rahmetli akademika Muamera Zukorlića, nikada neću napustiti, navela je Lukač Zoranić. Dodala je da će lično nastaviti da prati, da baštini muftinu ideju, a da će predsjedništvu stranke prepustiti da funkcije koje je obnašala popuni ljudima koji su im adekvatni i po njihovoj meri, jer ona to nije. Pored članova u glavnom i izvršnom odboru SPP-a, Lukač Zoranić je bila predsjednica partijskog odbora za obrazovanje. Nakon smrti Muamera Zukorlića pripao joj je njegov mandat narodnog poslanika u Skupštini Srbije. Pre njega ostavku na sve stranačke funkcije podneo je i Samir Tandir, koji je bio potpredsjednik partije. Predsjedništvo Stranke pravde i pomirenja je na sednici 29. aprila raspustilo odbore u Novom Pazaru i Prijepolju, kao i žensku mrežu i imenovalo koordinaciju tela koja će rukovoditi tim partijskim organima do izbora novih rukovodilaca. Tom prilikom doneta je odluka o raspisivanju izbora za predsjednika, a glavni odbor i predsjedništvo stranke. Saobraćaj na putu u Pazarište Sopoćani bit će obustavljen danas od 9 do 16 časova, najavilo je preduzeće Novi Pazar put zbog asfaltiranja radova, a u asfaltiranju planirano je i da se od 12 do 13 časova pusti taj put za odvijanje saobraćaja. Alternativni pravac tokom obustave biće Delimeđe, Bačica, Rasno, Duga Poljana, Novi Pazar, Delimeđe, Koniče, Žirče, navodi se u saopštenju preduzeća Novi Pazar put. Upiši se na kurs C# u Attesting, WordPress ili grafički dizajn i postani junior programer. Napravi prvi korak ka boljoj budućnosti. Klinika Ramović otvorila je novu laboratoriju koja se nalazi u ulici Veljka Vlahovića 1 iza dijagnostičkog centra. U našoj savremenoj laboratoriji možete odraditi preko 4000 analiza iz svih oblasti kliničke dijagnostike. Uvek prvi, pozovite nas 020 605 852 ili 069 1 331 331 u službi vašeg zdravlja.
Ram Laboratorije. Restoran Ideal, prijatan ambijent, moderan dizajn, idealan za porodična i poslovna okupljanja. Mogućnost organizovanja manjih događaja do 250 gostiju, vrhunski majstori kuhinje, dečiji kutak sa bogatim sadržajem za najmlađe. Za sve informacije pozovite 063 7580 070 i 060 6313 800. Dobrodošli, Hotel Ideal. Naše ekipe će nastaviti da tokom dana prate celu situaciju kada je u pitanju ekshumacije i obdukcija pokojnog muftije Zukorlića i vas ćemo, poštovani gledalci, izveštavati u pravo vreme i bit ćete obavešteni o svemu šta se dešava tokom dana i o tome gde će se, odnosno kada će se vršiti i premeštanje ukopa rahmetli Muamera Zukorlića. Tako da ostanite uz portal A1, a mi se vidimo nešto kasnije. Hvala vam za pažnju i prijatno.